Novopazarski poljoprivrednici koji su dobili cijevi za dovod vode kažu da će im navodnjavanje zasijanih površina, ali i napajanje stoke olakšati uslove za rad, ali i pomoći da povećaju proizvodnju. Ova značajna sredstva za rad kupljena su uz pomoć lokalne samouprave koja je ove godine za potrebe Međuopštinske unije poljoprivrednih proizvođača i njenih članova iz budžeta izdvojila 10 miliona dinara. Kako bi proizvodnja maline bila unapređena na ovim prostorima, pored tike, rad lokalnih malinara pomogla i Novopazarska lokalna samouprava koja je u 2017. godini izdvojila značajna sredstva za razvoj poljoprivrede, dok su ove godine ona duplirana. Rastko Petrović iz Kovačeva jedan je od 36 poljoprivrednika koji u okviru projekta dobio cevi za dovod vode do njegovog imanja. Kaže da je ovako donacija značajna te da će mu pomoći da poveća proizvodnju maline. Sadili smo malinu 2015. Posle smo proširili 2017. i tu negde ima oko 5-5.500 struka. Uradili smo sistem kap u kap sa nekim dodatnim delom za prihranjivanje, tako da se nadamo i nekome dobrome rodu. Kako bi motivisali poljoprivrednike da se bave uzgajanjem maline, predstavnici Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja su organizovali nekoliko poseta zasejanim gazdinstvima. Konkurisali su kod tike za kupovinu sadnica i već je sa njih prošle godine prodato 30 tona maline. Pomoć malinarima planirana je i ove godine. Evo kako ste i sami vidjeli, koliko kamere zabeležili, u kakvom su stanju sada maline, one koje imaju sistemi, koje nemaju, da tu može da bude povećanje u najboljim uslovima. U najboljim uslovima godine 30%, u sušnim godinama 70% i do 300%. To znači da to mnogo znači za poljoprivrednike. Onda dalje, sad smo tražili za okruženje pilot projekta sa Turskom tikom, da dobijemo još 51 sistem za navodnjavanje i za ostale poljoprivrednike koji nisu dobili turske tike da kupimo iz budžeta grada Novog Pazara. Ove godine sisteme za navodnjavanje da obezbedimo svim malinarima. Za povrtare smo već poslali poruku, odnosno raspisali tender da kupimo svim onima koji imaju plastenike od 100 kvadrata i imaju vodu da im se kupe sistemi za navodnjavanje. I drugo što smo predvideli sada da to pomognemo je i ove godine kupovina creva 20.000 metara ponovo, da i ostali poljoprivrednici koji imaju vodu i mogućnosti da do svojih imanja dovedu vodu. Dužina kupljenog creva za dovod vode prošle godine bila je 21.050 metara, a vrednost ove donacije je 835.110 dinara. U posljednje dve godine zasađeno je 5.000 sadnice maline na teritoriji Novog Pazara, ali se razvoj proizvodnje ove voćke očekuje i u narednom periodu.